U baroknoj sali gradske kuće održan je prijem za male fudbalere Akademije Bambi. Neposredni povod za prijem je uspjeh malih fudbalera u nedavno završenoj mini maxi ligi Srbije, u kojoj generacija igrača Bambija rođenih 2002. godine osvojila prvo mjesto, generacija 2003. godišta drugo, dok je generacija 2001. godišta zauzela treće mjesto. U borbi za zlato fudbaleri Bambija 2002. godište savladili su ekipu Beogradskog Petlića, dok je treće mjesto u konkurenciji 9 ekipa osvojila Sloboda Point iz Užica. U ovoj kategoriji Zrenjaninci su bili ubedljivi u sve 4 odigrane utakmice i postigli su ukupno 19 golova, dok su primili svega 3. Nemanja Kulić, idemo u osnovnu školu Jovan Cvić. Drugi razred idem. Ja se zovem Veljko Petrov, idem u osnovnu školu Petar Petrović, Njegoš, razred sam treći. Ja sam Nikola Petković, idem u školu Petar Petrović, Njegoš, drugi sam razred. Ja sam Kristijan Omedić, idem u školu Dostoje Bradović, drugi sam razred. Koliko dugo trenirate fudbal? 4-3 godine. Ja treniram 3 godine. Ja dugo treniram 5 godina. Jedno 7 mjeseci, ne. 7 mjeseci. Ajde da čujemo šta ste uradili, neke od vas imaju medalje, da čujemo šta ste postigli od uspeha u nekom danu. Da smo prvo mjesto u Vojvodini i drugo u Srbiji. Je bilo teško? Pa malo, ne malo. Ti? Postigli smo prvo mjesto u Vojvodini i treće mjesto u Srbiji. Postigli smo prvo mjesto u Vojvodini i prvo mjesto u Srbiji. Osvojili smo prvo mjesto u Zrenjaninu, Vojvodini i na državnom prvenstvu. I za kraj da čujemo ko vam je fudbalski idol. Meni je Lionel Messi. Meni je Messi Tozel. Meni je Lionel Messi. Lionel Messi. Fudbalska akademija Bambi Zrenjanin okuplja dečake uzrasta od 5 do 13 godina i počela je sa radom 2009. godine. U ovoj fudbalskoj školi trenira više od 120 malih fudbalera, a vežbaju na terenima sportskog centra Gradnulica u Zrenjaninu uz nadzor šestorice trenera. Joc, predstavi našim gledaocima šta su radili ovi, dakle, mali ali odlični fudbaleri Akademije Bambi u prethodnom periodu. Dobro si ih predstavio. U gradu Zrenjaninu su bili, kako se zove, ubedljivo prvi na tabeli. Posle smo se plasirali na regionalnom Novom Sadu, tamo smo zabeležili zaista dobre rezultate. Sve pobede, bili smo prvi u Vojvodini, zatim smo se plasirali na državno prvenstvo, gde smo u grupi zaista odigrali jako dobro, bili smo prvi. Ušli smo u to finale, triangle, sa ekipom FUT Beograd, Petar Puoča, Novi Sad. Dobili smo utakmicu sa Futom, ali ne su izgubili Petar Puoč i zabeležili smo drugo mesto u Srbiji, što je zaista, mislim, velik uspeh ovih dečaka i mislim da će sljedeće godine to potvrditi.